Danas naša sveta pravoslavna crkva slavi svetog apostola Mateja evanđelistu i prepodnog Sergija Malopineškog. Sveti apostol Matej evanđelista. Beše Matej sin Alfejev najpred carinik, to je zakupac i skupljač poreza ili mitar. I kao takoga vide ga gospodu u Kapernaumu i pozva, hajde za mnom. I ustavši otide za njim, Matej 9.9. Potom Matej priredi doča gospodu svojoj kući i tu dade povod da gospod iskaže nekolike velike istine o svome dolasku na zemlju. Po prijemu svetoga duha Matej sveti propovedaše evanđelje u Partiji, Midiji i Etiopiji, zemlji Crnačkoj. U Etiopiji postavi za episkopa nekoga Platona, sledbenika svoga, a on se povuče u molitvenu samoću u goru gde mu se gospod javi. Krsti ženu i sina kneza te zemlje, zbog čega se knez veoma rasrdi i posla jednu stražu da dovede Mateja k njemu na sud. Vojnici odoše i vratiše se knezu govoreći da čuše glas Mateju, ali ga nikako ne mogoše očima videti. Tada knez posla drugu stražu. Kada se ova straža približi apostolu, ovoga oblista svetlost nebeska, tako silna da vojnici ne mogoše u njega gledati, no ispunjeni strahom baciše oružje i vratiše se. Tada knez sam pođe. Približiši se svetom Mateju, zasije od ovoga takav blesak da knez na jedan put oslepi. Apostol sveti beše milostiva srca. On se pomoli Bogu i knez progleda, nažalost progleda samo telesnim očima, ali ne i duhovnim. On uhvati svetog Mateja i stavi ga na ljute muke. Naime, u dva maha ložaše veliki ogaj na prsima njegovim. No sila gospodnja sačuva ga živo i nepovređena. Tada se apostol pomoli Bogu i predade duh svoj Bogu. Knez naredite i telo mučenikovo položiš u olovni sanduk i baciš u more. Svetitelj se javi episkopu Platonu i reče mu o svome telu i sanduku gde se nalazi. Episkop ode i iznese sanduk sa telom Matejevim. Videvši ovo novo čudo, knez se krsti i primi ime Mateja. Zatim ostavi knez svu sujetu svesku i primi čin prezviterski i bogougodno posluži crkvi. Kada umre Platon, javi se ovome Mateju, apostol Matej, i usavetova ga da primi episkopstvo. Tako on se primi episkopstvo i bi pastir dobri mnoge godine, dok ga gospod ne pozva u carstvo svoje besmrtno. Sveti Matej, apostol, napisao evanđelje na jevrejskom jeziku, koje je ubrzo prevedeno na grčki i na grčkom do nas došlo, dok se ono na jevrejskom izgubilo. Za ovoga evanđelista kaže se da nikada nije jeo meso, nego se hranio povrćem i voćem. Prepodnom i Sergije Malopineški, ruski parohijski sveštenik. Kao sveštenik bogougodno živeo i služio pune 22 godine u Vologodskoj guberniji. Upokojio se mirno u gospodu 16. novembra 1585. godine u starosti od 92 godine. Apostolu svome Mateju svetome sam se gospod javi u zemlji Crnačkoj, to uteha beše borcu mučenome i velika sila duši mu junačkoj. Još mu gospod dade štap iz ruke svoje pred malenom crkom da ga on posadi, dokle od zeleni s cvetom razne boje i plod sladak rodi da se svako sladi. Iz korena dole izvor će poteći, izvor vode hladne žednom će da prija, a ko se umije hvalu će izreći, lice će mu sjajem čudnim da zasija. Apostol učini kako gospod reče i poniče drvo, ukrasi se cvetom i živa mu vode i žila poteče, ispuni se crkva mnogobronim svetom. Ko bolestan beše isceljenje primi, a ko zdrav bejaše posade zdraviji, crnac crno lice prekrasnim učini,
divni narod posta vinograd Božji. O, čudesno drvo, da li ga je nama? Imamo ga, braćo, svi ga mi imamo. To je Hristos Gospod, Gospod nad vojskama. On, drvo života, njim se spasavamo. Rasuđivanje. Da li zapovest Gospodnja o neprestanoj molitvi, Luka 18.1, važi samo za monahe ili za sve hrišćane uopšte? Kad bi važilo samo za monahe, ne bi apostol Pavle pisao solunskim hrišćanima: molite se bez prestanka. 1 Solunjanima 5.18. Apostol ponavlja dakle zapovest Gospodnju od reči do reči i izdaje svima hrišćanima bez razlike da li je neko monah ili mirjanin. Sveti Grigorije Palama podizavao se neko vreme kao mladi romonah u jednom manastiru u Veriji. Tu beše i neki znatan podvižnik, starac Jov, koga svi uvažavahu. Dogodi se jedan put da sveti Grigorije u prisustvu starca Jova, navodeći reči apostolske, tvrđaše da je neprestana molitva dužnost svakog hrišćanina, a ne samo monaha. Starac Jov pak odgovarajući na to reče da je neprestana molitva dužnost samo monaha, a ne svakoga hrišćanina. Grigorije kao mlađi ustupi i nehte sporiti, no ćutke se udalji. Kada se Jov vrati u svoju keliju i stade na molitvu, javi mu se angel Božji u velikoj nebeskoj slavi i reče mu: ne sumnjaj, starče, u istinitost reči Grigorijevih. On je pravo rekao i ti tako umuj i drugima predaji. Tako dakle i apostol i angel potvrdili su zapovest da se svi hrišćani moraju neprestano Bogu moliti. Ako ne neprestano u hramu, a ono neprestano na svakom mestu i u svako vreme, i to unutra u srcu svome. Jer kad se Bog ni za trenutak ne umara dajući nam dobra, kako da se mi umorimo blagodareći mu za ta dobra? Kad on neprestano misli o nama, zašto mi da ne mislimo neprestano o njemu? Suzrcanje. Da suzrcavam stvaranje sveta i to kako trećega dana Bog odeli suvu zemlju od vode, kako naredi zemlji da pusti iz sebe travu i rodno drveće, kako to bi po reči Božjoj i kako bi dobro. Beseda o useljenju Hrista u srca vernih. Da se Hristos useli verom u srca vaša, da budete u ljubavi ukorenjeni i utemeljeni. Efesima 3.17. Sa verom dolazi Hristos u srce, a sa Hristom ljubav. I tako se čovjek ukorenjuje i utemeljuje u ljubavi. Prvo dakle vera, pa onda sa verom i prisustvo Hristovo u srcu. Pa sa prisustvom Hristovim prisustvo ljubavi, a s ljubavlju sva blagana iskazana. U nekoliko reči apostol nam ukazuje celu stepenicu ka savršenstvu. Početak je vera, a završetak ljubav. I vera i ljubav vezuju se u živo i na razdeljivo jedinstvo prisustvom u srcu živoga Gospoda Isusa Hrista. Sa jačanjem vere mi sve više ubijamo razdaljinu između nas i Hrista Gospoda. Što jača vera, to bliži Hristos. Najzda se srce ispunjava Hristom i ne može da se odvoje od Hrista kao pluća od vazduha. Tada čovjek sa suzama radosti opšti sa Hristom u srcu svome molitvom: Gospode Isuse, pomiluj me grešnoga. I neosjetno srce se ispunjava svetlom i toplom ljubavlju. Tako se ljubav sjedinjava sa verom i nadom i kad se sjedine, gubi se granica među njima, te čovjek ne može ni mišlju odrediti dok li ide vera, a odakle počinju nada i ljubav. Kada se živi Hristos useli u njega, tad on i ne gleda više u sebi ni veru, ni nadu, ni ljubav, niti njih imenuje, nego samo Hrista vidi i Hrista imenuje. Kao voćar u jesen što gleda zreo rod na drvetu, te ne govori više o cvetu i o listu, nego o rodu, o zrelome rodu.
O Gospod Isuse Hriste, vrhovna visina svih napora naših, posljednja stanica svih putovanja naših, približi nam se i spasi nas tebi slava i hvala vavek. Amin.